Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić uručio je u Čačku ugovore za dodelu bespovratnih sredstava za projekte inovativnih rešenja u oblasti drumskog transporta i saobraćaja u jedinicama lokalne samouprave na teritoriji Republike Srbije za 2024. godinu. Ove godine za te namene izdvojeno je 200 miliona dinara. Sredstva je dobilo 14 gradova i opština, među kojima je i grad Čačak. Gradonačelnik Milun Todorović je rekao da je ovo još jedan u nizu važnih projekata koji se realizuje uz podršku Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Grad Čačak je bespovratna sredstva dobio za projekat sistema za povećanje bezbednosti učesnika u saobraćaju ukupne vrednosti od 35.987.616 dinara. Ono što je za nas važno, konkretno za ovaj projekat, tiče se monitoringa svih dešavanja na teritoriji našeg grada, koji će biti implementiran zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, konkretno policijskom upravom u Čačku. 36 miliona dinara za ove namene, 21 milion iz budžeta grada Čačka i 15 miliona dinara bespovratnih sredstava od ministarstva. Jeste zaista velika injekcija finansijska, ali više i stručna podrška ministra Vesića i saradnika koji zaista sa nama rade odlična stvar. Ministar Vesić je istakao da Vlada Republike Srbije i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ulažu velike napore da modernizuju našu zemlju i da je ulaganje u ove male projekte koji život znače takođe važno. I prošle godine sam bio veoma srećan, jer tu bilo zaista različitih rešenja. Bilo je recimo pametnih stajališta u seoskim sredinama, zatim semafora koji rade na solarne panele, znači da im potrebno napajanje struje, pa su neka sela prvi put dobila semafore ispred zone škola, pa zatim merenje opterećenja, osovinskog opterećenja u saobraćaju, čitav niz drugih rešenja sa kojima su različiti gradovi i opštine dobijali novac. Ove godine smo, zato što smo prošle godine zaista imali dobre rezultate, udvostručili sredstva, tako da imamo 200 miliona dinara i sa ovim što daju gradovi i opštine, mi smo za 400 miliona, što znači da preko 3 miliona evra izdvajamo upravo za ovo. I ono što zaista želim da kažem, to je da naravno da je najvažnije da gradimo autoputeve, i brze pruge, i brze saobraćajnice, ali da je podjednako važno da radimo i ovakve stvari koje na izgled jesu manje, jesu po novcu i po obimu posla jesu manje, ali su značajne, i to znate bolje nego ja, da kada ih uradite u nekom mestu, šta to znači ljudima koji tu žive. Ministar je rekao da jeste najvažnije graditi autoputeve, brze pruge i saobraćajnice i dodao da je Srbija zemlja potpuno otvorena za investicije. 63% svih investicija koje dolaze u našu zemlju dolaze na Zapadni Balkan, dolaze u Srbiju. Mi smo imali ukupno direktnih stranih investicija u 2023. godine 4,5 milijarde evra, u 2022. godine 4,4 milijarde evra. Ove godine će imati veći broj stranih investicija. Upravo ovdje u Čačku doprinos tome je dat kada je predsjednik Vučić položio kamen temelja za novu fabriku, koja mislim da je peta u Čačku od poslednjih 10 godina. I to samo govori o tome koliko je Srbija važna i značajna za investiranje. Ono što smo radili u prethodnom periodu daje nam za pravo da kažemo da smo jedan od centralnih gradova u Srbiji koji imaju autoputeve, Miloš Veliki, Čačak, Beograd, Čačak, Požega, uskoro otvaramo tu saobraćajnicu, ubrzano gradimo autoput, Moravski koridor Čačak, Pojate. Krenula je izgradnja brze saobraćajnice od Mrčevaca, Katrge do Kragujevca, od puta obilaznica do Kragujevca ka Kniću i u narednih nekoliko godina i četvrti autoput na teritoriju našeg grada, naravno uz aerodrom Morava u Lađevcima koji smo zajedno pre 5 godina otvorili i za sada imamo mogućnosti da letimo iz Lađevaca sa Morave za Solun, Istanbul i Tivat. Nadamo se da posle ovih dešavanja sa koronom i svih onih imamo lakih trenutaka za čitavo čovečanstvo da se javio saobraćaj i u našem gradu i regionu razvije i da ponovo letimo za Beč i za neke druge destinacije. Todorović je zaključio da je uz pomoć predsjednika Republike i Ministarstva građevinarstva uloženo u rehabilitaciju nešto manje od 30 km uništenih puteva zbog izgradnje autoputa i zahvalio se građanima na strpljenju.